fini, mamma mia. Ona je od šeitana. A vi ste uzrok ovakvih luđaka što se ovo dešava. Esselamu alaikum, ja se zovem Abdullah, od porodice Hanžić. Allah me je počastio pisanjem ovog pisma u kojem ti nudim pomoć. Nudim ti pomoć muđahida, boraca na Allahovom putu, koji su željni pomoći svakog muslimana i željni, kao što sam i ja, možda čak i više, da ubijaju proklete Srbe. Nudim ti pomoć Allahove vojske. Nudim ti da dođem u pomoć da ubijam Srbe na Allahovom putu iz predostrožnosti radi. Ovo je Abdullah, od porodice Hanžić. On je prije 2 godine pisao pismo u kojem nudi pomoć muđahida za ubijanje Srba u Sandžaku. Imate tužilaštvo, pa se njega to pitajte. Vi imate to pismo. Pa pogledajte tužilaštvo, provjerite. Pismo ima kovertu, ima markicu. Ja što sam pisao, ja nisam vama dužan kao prvo da račun polažem, nego sudijama. Govorite da možete podići 500 braća muđahida ovdje za raje. Pazite, pismo ima kovertu, ima, kako se zove, markicu, ima primaoca, a kako se zove, neke moje stavove mišljenja, moje pravo da ja imam svoje mišljenje, to nema veze s pismom. To je narušavanje privatnosti, rovljenje po sveskama i stavljanje u kontekst kome se kako šta sviđa. Svoju je privatnost Abdullah Hanžić prije 3 godine namjeravao podijeliti sa drugima. Pismo je naime trebalo biti upućeno Sulejmanu Ugljaninu i Rasimu Ljajiću. Nikad nije upućeno. Jedinu pomoć koju oni mogu pružiti da se okanu ćorava posla, jedinu pomoć koju mogu oni pružiti da se vrate normalnom životu i islamu koji je imanentan nama i u tradicijskom i u verskom i svakom drugom smislu. Jedinu pomoć koju oni mogu pružiti da ne čine ovo što do sada čine sa tim agresivnim, radikalnim pristupom, nastupom i prema muslimanima i prema nemuslimanima. Od njih druge pomoći ja ne znam ko može da ima. Ipak, za razliku od Ljajića, mnogi drugi su tražili pomoć i pružali pomoć radikalnim propagatorima islama. Nakon sarajevskog napada na američku ambasadu, željezna zavisa je podignuta. Istina je tu, oko nas. Ovdje, u Novom Pazaru, sjedište je udruženja Islamske omladine Furkan. Udruženjem rukovodi Abid Podbičanin. U selefijskim krugovima poznat kao Ebu Safija. On je jedini vehabijski vođa koji se nije direktno ogradio od terorističkog napada Mevlida Jašarevića. Naprotiv. Današnje najveći tagut, današnje najveće lažno božanstvo koje se naziva Amerika, vidimo kako mnogi hrle i žude da njima prinesu žrtve. Pa vidimo kako ova država u kojoj živimo hoće nas da prinese kao žrtve Americi, ulagujući se njima i obožavajući ove prokletnike, najveće zulumčare koji su ikada možda na zemlji živjeli. Ovo djelo ili nedjelo koje je učinio ovaj naš brat je jedan od povoda ovoga što oni danas čine.
kao da su jedva čekali da ustanu protiv islama i muslimana. Kao da su inače, 24 sata prije ovog govora, federalna televizija je bila u udruženju El Furkan, gdje nam je šejih Ebu Safija priznao da je Mevlid Jašarević bio čest gost njegovih predavanja. Je li ovdje ikad navraćao Mevlid Jašarević? Da, jeste. Jeste? Da. Klanjuje ovdje? Klanjuje. Zna, poznajete ga vi, poznajete. Poznajem. Kako? Odlično. Fini momak bio, nikad nije pokazao nikakve znakove. Posljednje predavanje u udruženju Furkan, kojim je prisustvovao Mevlid Jašarević, održano je u junu ove godine. A predavač je bio šejih Idris Bilbani, poznati po imenu Ebu Usama. Bilbani je inače bivši stanovnik Gornje Mauče, koji je nakon akcije Svjetlost pobjegao u Prizren, gdje ga je uhapsila kosovska policija zbog sumnje da priprema terorističke napade. Bila velika sramota i muka, pa da prepustimo da riječ inša Allahu ta'ala. Posjeduje BH državljanstvo, slovi za jednog od najutjecajnijih vehabijskih vođa. Na svoja predavanja u Bosni i Hercegovini često je dovodio šejha Huseina Ademija, poznatog pod imenom Ebu Idris. Husein Ademije porijeklo Makedonac, a u svojim predavanjima poziva na agresivnu primjenu islama. Jedno od tih predavanja održao je u jesen prošle godine, na planini Prenj, nadomak Jablanice. Nama treba sada jedan profil vjernika koji, kada se bude prihvatio nekog djela, da to djelo završi. To djelo kada prihvati, da to djelo upotpuni. Jel da? Da iz tog vjernika zrači iskrenost. Da iz njega zrači spremnost na postojanu požrtvovanost na putu Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato vjernik treba se približavati gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala energično, agresivno, brzo i nemoj da štediš vrijeme. Husein Ademi ili Ebu Idris svoje je znanje također sticao u Beču kod Novopazarca Nedžada Balkana, poznatog po imenu Ebu Muhammed, kojim se nakon Jašarevićevog napada na američku ambasadu gubi svaki trag. Srbijanska policija pretpostavlja da se nalazi na području Kosova, okružen opasnim pristalicama. No pazarske vehabije, međutim, o njemu ne žele govoriti. A Balkan, kako možemo doći do njega? Do Nedžada? Ode se na autobusku stanicu, izmete koja se zaustaje tamo u 5-7 pavilonu. 5-7 pavilonu, pa tu je. Nije na Kosovo. Nije na Kosovo. Pa možda i na Kosovo, slučajno došlo. Nedžad Balkan? Da. Ja znam da živi u Beču. U Beču, sa Porčom. Nije, s Parzom. Nije on. Znam da je bio sukob neki. On je poseban. Ima svoj džep. Nedžad Balkan ili Ebu Muhammed, jedan je od trojice vođa vehabijskog pokreta na Balkanu. Pod njegovom direktnom kontrolom je bila teroristička skupina Senada Ramovića Becana, koja je 2007. godine razbijena na planini Ninaja, nedaleko od Novog Pazara. Tom prilikom u pećinama su pronađene velike količine oružja i eksploziva, a Ramović je osuđen na 13 godina zatvora. Inače, Ramović je godinama bio prvi pratilac muftije sandžačkog Muamera Zukorlića, koji je u proteklom periodu imao podršku vehabijskog pokreta u Novom Pazaru, u kojem se nalazi najveća vehabijska ćelija na Balkanu. Najveći broj ljudi su nama potpuno nepoznati, ljudi iz društvenih margina, bivši kriminalci, kao što je i Jašarević osuđivan za neteža razbojništva u Beču, bivši alkoholičari, drugi ljudi koji su činili krivična dela. Dakle, jednom ekstrem, uvek ekstrem. O kakvom se ekstremnom prakticiranju islama radi, najbolje pokazuju ovi uznemirujući snimci. Vođa ove seance istirivanja džina je Bilal Bosnić. Desna ruka Nusreta Imamovića
najuticajnijeg selefijskog vođe u Bosni i Hercegovini, kojim je bio poznat plan napada na američku ambasadu. Imamović je naivno na dan napada na američku ambasadu zajedno klanjao sabah sa Mevlidom Jašarevićem, njegovim pomagačima Munibom Ahmed Spahićem i Dinom Pečenkovićem, te sa Samirom Ređematovićem, porijeklom iz Tutina, koji je tog jutra iz Sarajeva otišao na namaz u Gornju Maoču. Koliko je Imamović utjecajan u ovim krugovima, pokazuje i izjava Muradifa Hamzabegovića. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kod kojeg je nedavno pronađeno 6 kg plastičnog eksploziva. Koliko sam primijetio da braća, da ih imala u Kabuli, vole Nusreta Imamovića i ostale muđahide koji ih predvode, koji su školovani, koji su daje. Ako mu bilo ko uvrijedi majku ili ženu ili djecu, strah me. A na šta su sve spremni sljedbenici učenja Nusreta Imamovića, najbolje dokazuje naredna izjava osuđivanog kriminalca i vehabije Muradifa Hamzabegovića. Kad bude vaka došao, to će javno biti, to nije tajna. Ako mene Allah poživi, pa ja čujem vijest da se poziva na džihad, da se ova država napravi islamska država, pa odmah će se odazvati ne samo 10.000 muđahida Bosne i Hercegovine, nego će se odazvati čitava Evropa muđahida. I sam Nusret Imamović je zagovornik džihada. Po njemu, pozivi Selefija moraju biti tako jaki da se čuju na sve strane. I cilj naš je upravo da se naš poziv čuje i da dopre do uši ovog naroda, jer smo na sve druge moguće načine spriječeni i osujećeni u tome da naš narod čuje nas, da nas pokuša razumjeti, da nas shvati i da se mi sobom našem narodu predstavimo. Da li ovo podrazumijeva i terorističke napade, nije precizirano. No bitno je podsjetiti na Imamovićevu izjavu da su samoubilački napadi dozvoljeni ukoliko druga sredstva nisu učinkovita. Ipak, nakon Jašarevićevog napada, Imamović se ograđuje od terorističkog čina svog učenika. Smatram da za ovaj postupak se ne može naći opravdanje, znači, ni pred nama ljudima, a ne može se naći ni opravdanje pred Allahom Subhanahu wa Ta'ala. Zanimljivo je međutim navesti da je Imamović zaboravio kazati da se nakon napada na američku ambasadu susreo sa Pečenkovićem i Ahmed Spahićem, nakon čega je u Gornjoj Maoči bez traga nestala treća puška koja se vidi na video oporuci Mevlida Jašarevića. Također je zaboravio navesti da je upravo on, na molbu Nedžada Balkana, omogućavao Mevlidu Jašareviću da boravi u Gornjoj Maoči u kojoj ne posjeduje kuću. On boravi u kućama što mu braća dadu. On ne voli dunjalu. On ne voli da ima regale. On voli da ima dženecke napitke. On voli da ima dženecke hurije. On voli da ima dženecku vječnost. A ovaj prolaznost. Ne pati on na toga. Imamović je u Gornjoj Maoči davao utočište mnogim osuđivanim kriminalcima, koje je potom iskorištavao za prljave poslove. Dino Pečenković, recimo, u Gornju je Maoču pobjegao nakon što je u Bihaću osuđen zbog zloupotrebe droga. Upravo je on, na dan napada na američku ambasadu, dobio zadatak da Jašarevića odveze u Sarajevo. Osim Pečenkovića, u Maoči se od zakona katkad sklanjao Muradif Hamzabegović, koji je osuđivan za otmice i trgovinu ljudima. Kod Hamzabegovića je, rekao smo, prije 30 dana pronađeno 6 kg eksploziva, a prema njegovom priznanju, 5 dana prije napada, na njegovom imanju boravio je Mevlid Jašarević sa još dvojicom braće iz Gornje Maoče. Vidio sam da momak nije mi baš, Allah najbolje zna, ja ne želim da ga povrijedim, ali nisam mogao toliko, ali sam vidio da mi je malo pregrup,
tu je razgledao koji ostala braća, gledao je, ovo istina isto, tako mi Allaha. Kaže, brate, prodaj ovo sve, dođi, živi u Maoču. I Nedžad Balkan, od zakona u Sandžaku, bježao je u Gornju Maoču, gdje je 2006. godine napadao slučajne prolaznike, zbog čega mu je suđeno u Brčko. Tužilaštvo Brčkog distrikta je tokom 2006. godine vodilo krivični postupak protiv lica Balkan Nedžad, Abu Elez Jaser, Zejnelović Đulbija, Hot Faruk, Kazaferović Džemal, Suljović Međid i Imamović Nusret. Osim navedenih, u Gornjoj Maoči određeno vrijeme provodio i osuđivani Rijad Rustempašić, također optuženik za terorizam. Živimo u Maoču. Pa nekad davno, prije Nusreta, ništa je mu Nusret gore došao. Još kada se te formila. Rustempašić je inače godinama sijao strah u srednjoj Bosni, a bio je i u direktnoj vezi sa Naserom Pali Islamovićem i Harisom Čauševićem, kojima se sudi za teroristički napad u Bugojnu. Otvoreno kažem da ovdje stoji iza ovoga svega i Bugojna, i Maoča, i mi, i slučaj Rustempašić, i ovo sad u Sarajevu, da to sve stoji obavještajne službe. Istina je da je Rustempašić bio pod nadzorom obavještajnih službi, koji su dokumentirali njegovo terorističko djelovanje. Tako su službe uspjele pronaći u Rustempašićevom računaru i pismo brata iz Ingušetije. A šta u pismu brata Ingušetije piše? Ne sjećam se. Pismo kojeg se Rustempašić ne sjeća, napisao je pripadnik terorističke skupine iz ruske pokrajine Ingušetija, a u njemu su navedene upute kako ostati neprimijećen od strane obavještajnih službi. A ono pismo, to ništa nije sporno, je pismo koje je skinuto i mi se oslovljavamo kao braća. Znači, za mene je brat Nusret Imamović, za mene je brat bilo ko drugi. Mi se oslovljavamo kao muslimani i on je se oslovio kao muslima. I ono je jedno pismo koje je nađeno na internetu i može ga svak skinuti. Međutim, eksploziv koji je pronađen kod Rustempašića ne može se pronaći na internetu. To oružje nije nađeno kod mene. To je nađeno u poručnoj kući u Ođaku koji je ostalo od brata. Ima Rustempašić objašnjenje i za pismo kojim njegov suoptuženik i brat, Abdullah Hanđić, nudi pomoć za ubijanje Srba u Sandžaku. Nikad ga nije uputio. Je ga napisao? Bio je ovdje u procesu suda, ne znam je ga napisao, to je navodno nađeno u njegovim bilješkama, ali pismo, ne znam da se radi o ikakvom pismu. Uglavnom, kada su u pitanju Rustempašić i njegova braća, sve je izvađeno iz konteksta. Pa su stoga optuženici za terorizam godinama bili pod zaštitom islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, koja je o problemu vehabija reagirala tek nakon što se desio Melid Jašarević. On je produkt generalno loše ekonomsko-socijalne situacije s jedne strane i s druge strane produkt devijacije koju smo imali u smislu interpretacije, pogrešne interpretacije, dakle, islama od pojedinih ljudi, a širom im je otvoren prostor nakon podjela u islamskoj zajednici, jer su te islamske zajednice se pretvorile bukvalno u političke organizacije. Islamska zajednica Bosne i Hercegovine, pod čijom je kontrolom i Novi Pazar, godinama je, kako rekao smo, bila na strani pripadnika vehabijskog pokreta. Vratimo se u 2006. godinu. Na kritički tekst profesora Rešida Hafizovića o vehabijskom pokretu u Bosni i Hercegovini, Rejs Ulema Mustafa Efendija Cerić je poručio: nije mudro sjeći granu na kojoj sjediš. Sloboda mišljenja i govora je uzvišena stvar, ali je odgovornost pred Bogom. Baš u tom periodu vehabije su zauzimale džamije u Tuzlanskoj regiji, prijeteći silom imamima koji su pod okriljem islamske zajednice. Neći tu kapu više cilindru brzu koju ste sebi. Sram se bilo! Nema hvala meni! Allah se zahvali što te drži živom još! Na ove napade Cerić nije reagirao. No zato su njegove muftije oštro protestirale kada je policija izvela akciju u Gornjoj Maoči. Naime, muftija Tuzlanski Husein Efendija Kavazović pružio je neizmjernu podršku Nusretu Imamoviću i njegovim sljedbenicima, posjetivši više puta Gornju Maoču u kojoj je izgrađena džamija mimo saglasnosti islamske zajednice. Osim toga,
Muftija Kavazović od suda Bosne i Hercegovine zatražio da se Imamoviću i njegovoj braći omogući obavljanje svih vjerskih obreda. Nikad prije i nikad poslije toga Muftija Kavazović od suda Bosne i Hercegovine nije tražio ista prava za drugi uhapšeni muslimane. Ocjena rada islamske zajednice, vaša i moja, se vjerovatno ne slaže. Ja tu nalazim sasvim dovoljno razloga zašto vi to pitate. Da li se islamska zajednica uvijek snašla dobro u svakoj situaciji, ja to u ovom trenutku ne mogu govoriti. I Reis Mustafa Cerić o propustima ne želi govoriti. Uglavnom, sada je promijenio mišljenje. Vehabije i tekfirlije postali su problem. Oni koji napadaju muslimansku zajednicu i koji rade na razbijanju zajedništa muslimana u vjeri praveći sebi zasebne džamije, zloupotrebljavajući i instituciju namaza i džamije i džemata. Za takve grupe časni Kur'an ima samo riječi osude, jer su ta mjesta u službi sijanja razdora. Sve ovo što je uvezeno u Bosnu tokom rata i posle rata, ja smatram da unutar islamske zajednice niti treba da ima, niti može da ima ovaj primat, ni u kom slučaju. Da li će vehabije prihvatiti ove stavove? Da li će islamska zajednica ponovno pokleknuti? Saznat ćete uskoro.